Ta veza muzike i nauke nije toliko retka. Naprimjer, Albert Einstein, koji je voleo da svira violinu, kažu ne baš preterano uspešno, ali recimo imao je 10 violina u svojoj kolekciji i sve su imale isto ime Zoe Helina. Govorio je da se ne bavi naukom, da bi vrlo verovatno se bavio muzikom.